S obzirom na to da do jutrošnjeg sastanka radnog tima nisu stigli rezultati juče poslatih briseva, bilans u Čačku je kao i prethodnog dana, 50 zaraženih i 5 preminulih lica od posljedica koronavirusa. Prvi pacijenti smeštaju se u plavu halu, odnosno privremenu COVID bolnicu. Među njima nisu samo Čačani, već i Milanovčani. U plavoj hali boravići i oni pacijenti čiji nalazi briseva koji su juče poslati budu pozitivni. U plavoj hali imamo 5 pacijenata, 4 iz Čačka, 1 iz Milanovca i danas se očekuje novi priliv pacijenata. Mislimo da će 4 biti iz Milanovca i gledamo od ovih 48 briseva koji smo poslali juče, a koji rezultati još nisu stigli, pozitivni će također ići u plavu halu. Do jutrošnjeg sastanka još nisu stigli rezultati 48 briseva koji su juče poslati na analizu, a danas je poslato još 54. U Čačanskoj bolnici urađeno je 35 brzih testova pacijentima, kojima će se naknadno raditi testiranje brisa, jer, kako stručnjaci objašnjavaju, brzi testovi služe kako bi terapija bila započeta odmah. U prethodno 24 sata kroz prijemnu ambulantu bolnice je prošlo 11 pacijenata, od toga su bila 3 prijema na infektivno odjeljenje, tako da sada u bolnici imamo 22 pacijenta sa srednjom kliničkom slikom i 2 pacijenta na respiratoru, znači oni su sa teškom kliničkom slikom. U toku jučerašnjeg dana jedan pacijent je poslat na dalje lečenje u klinički centar Kragujevac. Policijska uprava je izvestila da je u samoizolaciji 288 lica, kao i da je sinoć zabeleženo ozbiljno kršenje policijskog časa. Policijska uprava je konstatovala prekršaj vezan za jedan kafić, gde je dva lica prekršajno stavljalo u status prekršajno gonjenih, dva u krivično gonjenja, tri u prekršajno. Jer su prekršene norme policijskog časa. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. U Republici Srbiji je do 15 časova juče registrovano ukupno 4.465 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od prethodnog izveštaja do 15 časova juče zabeleženo je 9 smrtnih slučajeva. Ukupno 94 osobe preminule su od posljedica COVID-19. Od posljednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 2.440 osoba, od kojih je 411 pozitivno. Hospitalizovano je 3.006 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 131 pacijent. Od početka testiranja do juče u Republici Srbiji testirano je ukupno 23.398 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Nove informacije donosimo u narednom izdanju Vesti. Zabrana kretanja zbog epidemije koronavirusa najverovatnije će trajati od petka 17. aprila od 17 časova do utorka 21. aprila u 5 sati, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić gostujući u Dnevniku Radio Televizije Srbije. Ova odluka dolazi nakon stava struke, odnosno epidemiologa i lekara iz kriznog štaba, da zabranu kretanja ne treba ukidati ni na Uskrs, naveo je Vučić. Govoreći o zahtevima crkve, predsjednik je istakao da je u subotu razgovarao sa patrijarhom i da su imali drugačiji dogovor. Dodao je da će ponovo razgovarati, te ako te molbe ne urode plodom, javnost će biti obaveštena o konačnoj odluci po tom pitanju. Izjavio je da je situacija sa epidemijom koronavirusa u Čačku sve više pod kontrolom, dok probleme još uvek ima u Gornjem Milanovcu. Nigde nije dobro dokle imate jednog zaraženog, ali su u stvari i tekako pod kontrolom u Kragujevcu, sve više u Čačku, u Kraljevu. Gornji Milanovac još uvek ima problema, rekao je Vučić u Dnevniku Radio Televizije Srbije. Prema njegovim rečima, nova žarišta javljaju se na istoku i jugoistoku Srbije. Vučić je najavio i da se traži način kako da penzioneri izađu napolje makar 3 puta nedeljno. Prema njegovim rečima, oni će moći od sledeće nedelje najverovatnije da šetaju 3 puta nedeljno po pola sata, ali do 300 metara od svoje kuće. Ideja je, objašnjava, da se u 3 dana izdvoji 8 sati za penzionere, a da to mora da bude u okviru policijskog sata. Dodao je i da će najverovatnije biti doneta odluka da će roditelji dece sa autizmom moći da ih šetaju u bilo koje vreme. Podsjetimo, pre mesec dana uvedeno je vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije zbog epidemije izazvane virusom COVID-19.
Ograničavanje radnog vremena sa potrošačima u maloprodajnim objektima tokom trajanja vanrednog stanja može se vršiti po sledećem principu. Sreda 15. april i četvrtak 16. april od 7 do 16 časova. Petak 17. april za građane starije od 65 godina od 4 do 7 časova, a za ostale građane od 8 do 16 časova. Subota 18. april, nedelja 19. i ponedeljak 20. april neradni su dani. Rad logističkih centara i snabdevanje objekata može da se obavlja celodnevno u skladu sa procedurama koje definišu kretanje lica i posebne radne naloge za zaposlena lica. Trgovac može u skladu sa gore navedenom preporukom da samostalno odredi radno vreme u navedenim vremenskim intervalima. Ova preporuka stupa na snagu odmah. Broj potrošača u maloprodajnim objektima može biti jedan potrošač na 10 kvadratnih metara, uz poštovanje opštih mera prevencije i fizičke udaljenosti potrošača u skladu sa obaveštenjem objavljenim na internet prezentaciji Vlade Republike Srbije 21. marta 2020. godine.